Luka Modrić je kao klinac bio na probi u Hajduku i nisu ga uzeli jer su ga smatrali premalim i preslabim. Zadar ga je odgojio, Dinamo ga je sa 16 godina doveo u Zagreb i iz Dinama je otišao u Tottenham. Pa čiji je onda zapravo Luka Modrić? Dinamo jer se je tamo probio, Zadrov jer ga je Zadar prvi prepoznao, ili njegov put možda najbolji dokaz da se hrvatska reprezentacija jednostavno ne može podijeliti između Dinama i Hajduka. Postavio sam jedno pravilo, prošao 4 razdoblja i dobio jasnog pobjednika. Ali kad sam isto pravilo primijenio na početnih 11 iz finala 2018. oba najveća hrvatska kluba zajedno su ostala u manjini. Odmah da napomenem, ja sam Dinamovac, znači najlakše bi bilo reći da je Dinamo napravio pola hrvatskog nogometa, staviti nekoliko Modrićevih i Guardiolovih snimki i tu završiti priču, ali onda ovaj video nema nikakvoga smisla. Zato je pravilo jednostavno. Gledamo gdje je igrač proveo važne godine dok je odrastao, gdje se stvarno probio u seniorskom nogometu i iz kojeg je kluba napravio veliki transfer. Tko ima 2 od ta 3 dobiva igrača. Ako ih nema ni Dinamo ni Hajduk, ide u treću skupinu. Nećemo ga na silu gurati jednom od njih, samo zato da derbi izgleda važnije. Idemo razdoblje po razdoblje, a ona u kojima je Hrvatska napravila više, vrijede i više bodova. I čim to pravilo primijenimo na prvu veliku Hrvatsku, Dinamo odmah gubi. Kada pričamo o reprezentaciji koja je 90-ih došla do četvrtfinala Eura i uzela broncu 98. najveći dio glavnih igrača vodi prema Hajduku. Dinamo je imao Bobana, Ladića i Šimića, znači nije baš da nije postojao. Ali Hajduk je imao Bilića, Štimca, Asanovića, Jarnija i Bokšića. To nisu bili igrači s kraja popisa. Bilić i Štimac držali su obranu, Asanović sredinu, Jarni stranu, a Bokšić napad. Kad zamisliš onu prvu ozbiljnu Hrvatsku, Hajduk je svuda po toj ekipi. I nije tu stvar samo u nostalgiji ili tome gdje je tko nekad igrao. Ti igrači su stvarno nosili Hrvatsku na Euro 96. i putu do bronci 2 godine kasnije. Hajduk ovdje nema samo više imena, nego ima igrači koji su bili bitni kada je reprezentacija prvi put napravila nešto veliko. I upravo je tu najveća razlika između tadašnjeg Hajduka i ovoga što ćemo vidjeti kasnije. Hajduk nije samo odgojio talentiranog klinca pa ga brzo izgubio. Ti igrači su u Splitu igrali ozbiljan seniorski nogomet, nosili klub i onda iz Hajduka odlazili u velike lige. Ali 2 najveća imena te generacije odmah razbijaju priču da je sve bilo samo Dinamo protiv Hajduka, Šuker i Prosinečki. Šukera je napravio Osijek, tamo je odrastao, tamo se probio i tek onda došao u Dinamo. Dinamo ga je prodao u Sevilju, ali ne možemo izbristi sve prije toga samo zato što nam ne odgovara. Prosinečki je bio u Dinamovoj školi, ali pravi seniorski probaj napravio je u Crvenoj zvezdi i iz Zvezde otišao u Real Madrid. Igrač iz Dinamove škole koji se je probio u Crvenoj zvezdi. Znam, ni meni se baš ne sviđa, ali pravilo je isto za sve. Hajduk zato uvjerljivo uzima prvo razdoblje i vodi 2:0. Samo već kod Šukera i Prosinečkog vidi se problem koji će kasnije potpuno razbiti cijelu raspravu. Najveći hrvatski igrači često nisu ni Dinamovi ni Hajdukovi. Nakon brončane generacije, reprezentativni rezultati padaju. 2002. i 2006. ispadamo u skupini, a 2010. se nismo ni plasirali. Ali baš tada Dinamo počinje izbacivati sve više glavnih reprezentativca. Čorluka prolazi Dinamovu školu, probija se u prvoj ekipi i odlazi u City. Kranjčar također odrasta i probija se u Dinamo, iako je kasnije baš iz Hajduka otišao u Portsmouth. Hajduk odgovara Darijom Srnom i Igorom Tudorom, tako da ovo nije nikakvo razbijanje. Srna je godinama bio jedan od najvažnijih igrača Repke, bio je i kapetan, a Tudor je iz Hajduka otišao direktno u Juventus. Ali cijelo razdoblje zapravo se lomi na igraču s početka videa. Modrić je otišao iz Zadra sa 16 godina i Zadar tu ima ogroman dio zasluge. To nitko normalan ne može osporiti. Ali u Dinamo je postao seniorski igrač. U Dinamo je postao reprezentativac i iz Dinama je otišao u Tottenham. 2 od 3 kriterija su Dinamova, zato Modrić ide Dinamo. Dinamo tjesno uzima ovo razdoblje i smanjuje na 2:1, a kod generacije koje je Modrić kasnije odveo u finale, ovako podjela potpuno se raspada. Kad netko kaže da je Dinamo napravio Hrvatsku 2018. to na prvu stvarno ima smisla i to je mišljenje većine ljudi. Modrić je kapetan i najbolji igrač prvenstva. Lovren i Vrsaljko igraju finale, a tu je i Kovačić. Hajduk s druge strane ima Perišića, koji je zabijao u polufinalu i finalu, te Strinića. U toj generaciji su još Pašalić, Vlašić i Kalinić. Znači, očekuješ neku normalnu podjelu. Dinamo 4 ili 5 igrača, Hajduk 3 ili 4 i možda još netko sa strane. Ali onda uzmeš početnih 11 iz finala protiv Francuske i kreneš redom. Dinamo ima Modrića,
Lovrena i Vrsaljka. Hajduk ima Perišića i Strinića, to je 5 igrača. I onda nam ostane još 6. Subašić je Zadru, tamo je odrastao, tamo godinama branio i te kasnije došao u Hajduk. Vida je Osijekov, prošao je Osijekovu školu, odigrao tamo skoro 100 utakmica i iz Osijeka otišao u Leverkusen. U Dinamo je došao tek poslije Njemačke. Raketić je Bazilov, tamo je od djetinjstva, tamo se probio i iz Bazila otišao u Šalke. Rebić dolazi preko Imotskog i Splita, Mandžukić preko Marsonije i Zagreba, gdje se stvarno probio prije Dinama. I onda dolazimo do Brozovića, zbog kojeg će se Dinamovci vjerojatno najviše naljutiti. Dinamo ga je sigurno digao na puno višu razinu i iz Dinama je otišao u Inter. Ali prije toga već igrao seniorski nogomet za Dragovoljac i za Loksu. Po ovom pravilu Brozović ne ide Dinamo. I sad dobijemo broj koji stvarno nisam očekivao. Dinamo 3, Hajduk 2, svi ostali 6. Dva najveća hrvatska kluba zajedno nemaju ni pola početne postave iz najveće utakmice u našoj povijesti. Naravno, netko može napraviti drugo pravilo i dobiti drugi rezultat. Može svakoga tko je 2 sezone igrao za Dinamo odmah nazvati Dinamovim ili svakoga tko je prošao Hajdukovu školu odmah dati Hajduku. Ali onda više ne gledamo tko je igrača stvarno napravio, kako bi se reklo. Samo gledamo čiji je dres nekad nosio. I ovo ne znači da Dinamo nije bio ogroman dio te generacije. Bez Modrića nema ničega, a Lovren i Vrsaljko odigrali su brutalan turnir. Isto tako Perišić ide Hajduku bez ikakve rasprave. Proveo je tamo 6 godina, od 11. do 17. i bio je jedan od najboljih igrača Hrvatske u Rusiji. Ali najveći dio te ekipe ipak nije došao ni iz Dinama, ni iz Hajduka. Došao je sa svih strana. Iz Zadra, Osijeka, Imotskog, Splita, Slavonskog Broda, Zagreba i Bazela. I upravo je to možda najjača stvar kod te generacije. Nije ju napravio jedan klub, napravio je cijeli hrvatski nogomet. Dinamo ipak dobiva direktnu usporedbu s Hajdukom i uzima 3 boda za 2018. Rezultat se okreće na 4-2. I sad imamo malo čudnu situaciju. Dinamo nije napravio većinu ekipe iz finala, ali svejedno vodi. Razlog je kontinuitet. U 90-ima Dinamo ima Bobana i Šimića. Nakon toga dolaze Modrić, Čorluka i Kranjčar. U generaciji iz 2018 tu su Modrić, Lovren, Vrsaljko i Kovačić. A danas Gvardiol, Šutalo, Sosa, Baturina i Petar Sučić. Znači gotovo da nema razdoblja u kojem je Dinamo nije imao barem nekoliko ozbiljnih igrača u repki. Hajduk i dalje zna napraviti dobrog igrača. Perišić, Pašalić i Vlašić prošli su njihovu školu. Tako da problem definitivno nije u tome da u Splitu više nema talenta. Problem je što ti igrači prečesto odu jako mladi. Perišić je otišao sa 17, a Pašalić i Vlašić također su vrlo rano nastavili karijere vani. Hajduk ih odgoji, ali ih rijetko zadrži dovoljno dugo da u njegovoj prvoj ekipi postanu pravi nositelji. Dinamo je puno bolji upravo u tom zadnjem koraku. Samo ni Dinamova priča nije toliko jednostavna koliko rezultat 6-2 možda izgleda. Modrić dolazi iz Zadra, Kovačić iz Laska, Šutalo iz Neretve. Ni Petar Sučić nije od malih nogu bio u Dinamu. Znači nisu svi ti igrači čisti Dinamovi proizvodi. Dinamo je jednostavno najbolji u Hrvatskoj u tome da prepozna velikog talenta, ubaci ga u prvu ekipu, da mu europske utakmice i onda ga pošalje u ozbiljnu ligu. Igrač često ne dođe u Dinamo kao potpuni anonimac, dođe kao veliki talent, a iz Dinama ode kao reprezentativac spreman za ozbiljan europski nogomet. To je stvarno ogromna zasluga, samo nije isto kao napraviti igrača od samog početka. I zato se cijela razlika može svesti na jednu rečenicu. Dinamo često dovrši posao koji je netko drugi počeo, Hajduk često počne posao koji netko drugi dovrši. I upravo zato ovo razdoblje ide Dinamo, a konačan rezultat je 6:2. Znači, tko je izgradio hrvatsku reprezentaciju? Ako baš moram izabrati jedan klub, odgovor je Dinamo. Ne zato što je sam napravio generaciju iz 18. jer očito nije, nego zato što je jedini stalno izbacivao reprezentativce. Od Bobana preko Modrića do Gvardiola. Hajduk je napravio veliki dio prve velike Hrvatske i dao je neke od glavnih igrača i vođa. Ali najveća generacija nije bila ni Dinamova ni Hajdukova. I zato se vraćamo na Modrića. Hajduk ga nije uzeo, Zadar ga je odgojio. Dinamo ga je razvio i poslao u Tottenham. A u Realu je postao najbolji igrač svijeta, a sve najveće stvari napravio je za Hrvatsku. Dinamo dobiva ovu usporedbu, ali repku nije izgradio jedan klub. Izgradila je zemlja koja je premala da bi imala samo 2 važna kluba. Kojeg sam igrača najgore dodijelio i kome bi po vama trebao pripasti? Nemojte samo napisati da nemam pojma, srušite mi pravilo.